Pratite dnevnik televizije 3M 22. januara. Lokalne uprave širom Srbije već smanjuju broj zaposlenih i o tome obaveštavaju Vladu Republike Srbije. Podsetimo, do 2. februara broj zaposlenih u javnoj upravi treba da bude manji za 3014 u odnosu na 31. decembar 2014. godine. Ministarstvo za državnu upravu krenulo je u kontrolu podele otkaza po opštinama. Na teren će ići inspektori koji će upoređivati zatečeni broj zaposlenih i maksimalan broj propisan odlukom Vlade Srbije. Broj zaposlenih će se proveravati i posle 2. februara i to na osnovu 3 izvora: registra zaposlenih, zahteva za otpremnine i predatih sistematizacija, kaže se u saopštenju za medije iz kabineta ministarke za lokalnu upravu Kori Udovički. Beležimo još jedno saopštenje iz ovog ministarstva u kome se kaže da je koncept nacrta zakona o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru izmenjen, tako da se uporedivost poslova postiže razvrstavanjem u 12 platnih grupa za koje zakon utvrđuje kriterijume razvrstavanja i opšte opise. U skladu sa zahtevima javnosti i Svetske banke radi se na izradi rešenja kako bi se funkcioneri, naročito one u izvršnoj vlasti, uvrstili u nacrt zakona o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru. Cilj je da se njihove zarade ograniče srazmerno nivou odgovornosti. Da bi se postigla potpuna transparentnost i uporedivost, nacrt zakona obavezuje Ministarstvo lokalne uprave da redovno objavljuje i ažurira katalog radnih mesta. Katalogom će inače biti popisani svi poslovi koji se obavljaju na radnim mestima u javnom sektoru, sadržat će i popis zvanja, položaja državnih službenika i jedinica lokalne samouprave, potom popis svih funkcionera, platne grupe i platne razrede, kaže se u saopštenju za javnost. Dnevnik nastavljamo ostalim vestima. Dinar i danas nastavlja da stagnira prema evru i zvanični srednji kurs iznosi 122,79 dinara za 1 evro, objavila Narodna banka Srbije. Sport. Na Ubu u 17 sati je počela redovna izborna skupština Okružnog fudbalskog saveza Kolubarskog okruga, na kojoj će biti izabrano kompletno rukovodstvo. A također večeras u 20 sati u sportskoj hali u Valjevu biće odigrana košarkaška utakmica ABA lige između ekipa košarkaškog kluba Metalac iz Valjeva i košarkaškog kluba Budućnost iz Podgorice. Službenici policijske uprave Valjevo snimaće učesnike ovog događaja. Što se tiče biometeoroloških prilika, očekuje se izvesno poboljšanje. Kod svih hroničnih bolesnika tegobe mogu imati samo osobe sa srčanim i cerebrovaskularnim oboljenjima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu promenljivog raspoloženja, glavobolje i reumatskih bolova. Vreme, jutro su tamnavi, zabeležen mraz od minus 5 stepeni Celzijusa, tokom dana sunčano i nešto toplije, ali živa u termometru nije prešla drugi podeljak, naravno u plusu. Pratili ste dnevnik televizije 3M i danas su sa vama bili Milutin Rafajlović i Milica Marković. Ostanite i dalje uz naš program.